Vi u svakom sadašnjem trenutku imate mogućnost djelovati na prošlost i na budućnost sa svojim pretpostavkama. Znači, ako imate ponavljajuće obrasce unutar svojeg života, znači da se držite istih mentalnih formi, iste osobnosti koja se redovito nađe u sličnim situacijama sa sličnim ljudima. Hoću da prestanete percipirati te ljude i događaje koji su slični, koji se ponavljaju kao slučajnosti i da ste vi baksuz koji konstantno nabasava na te slučajnosti. Hoću da shvatite da vi odašiljate određenu frekvenciju kao što su odašiljale i te žene. Unutar vas, točnije, postoji informacija nekog ovog pattern, obrasca. Znači, unutar vas postoji informacija koja konstantno u vašoj realnosti kroz određeno vrijeme manifestira taj obrazac.